Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. U Srbiji je 579 novo zaraženih koronavirusom, najviše od početka epidemije. Preminulo je još 3 osobe. Od poslednjeg preseka testirano je 8209 osoba, a na respiratorima je 24 pacijenta obolela od koronavirusa. Broj registrovanih zaraženih virusom COVID-19 je u blagom porastu i u ovom trenutku iznosi 6 na teritoriji opštine Stara Pazova. Blagi porast je rezultat blizine velikih žarišta, kao što su pre svega Beograd i u manjoj meri Novi Sad. Na sednici Vladine koordinacione komisije za inspekcijski nadzor formirana je radna grupa radi koordinacije republičkih inspekcija prilikom kontrole mera za sprečavanje širenja COVID-19. To znači da se od danas u borbu protiv COVID-19 uključuju inspekcije koje do sada nisu imale nadležnost da kontrolišu primjenu i poštovanje mera prevencije širenja virusa. Veterinarska, tržišna, inspekcija rada, poreska, ali i sve ostale po broju manje inspekcije. Na današnjoj trećoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova, kojoj je prisustvovalo svih 53 odbornika i odbornica, razmatran je obiman dnevni red sa 38 tačaka. Izglasani su svi izveštaji o radu i finansijski izveštaji 10 mesnih zajednica za 2019. godinu. Data je saglasnost na iste izveštaje Narodne biblioteke Dositej Obradović, Turističke organizacije Crvenog krsta, Centra za socijalni rad, Centra za kulturu, opštinskog pravobranilaštva, kao i na programe poslovanja vodovoda i kanalizacije, čistoće urbanizma, opštinske stambene agencije i toplane. Prvobitni budžet opštine Stara Pazova iznosio je 3,6 milijardi dinara. Rebalansom usvojeni budžet za 2020. godinu iznosi 3 milijarde 190 miliona 651 hiljadu dinara. Današnjoj sednici lokalnog parlamenta prisustvovao je i prvi čovjek opštine Đorđe Radinović sa savjetnicima, načelnici opštinske uprave kao i izvestitelji javnih preduzeća i ustanova. Neka od odborničkih pitanja i predloga koja su danas izneta odnosila su se na rad i funkcionisanje fudbalskog kluba Radnički iz Nove Pazove, postavljanje ležećih policajaca u 4 glavne ulice u Staroj Pazovi, kao i izgradnju azila za napuštene pse u Staropazovačkoj opštini. 23. oktobar u znaku je obeležavanja Dana oslobođenja opštine Stara Pazova u Drugom svetskom ratu, dan podsjećanja na sve one koji su dali život za slobodu. Polaganjem venaca i cveća na spomen obeleže u centru Stare Pazove, kao i na spomenik narodnog heroja Janka Čmelika, opštinski odbor Subnora, socijalističke partije i predstavnici lokalne samouprave obeležili su danas godišnjicu oslobođenja opštine Stara Pazova. Predstava Sve o ženama amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove po tekstu Mira Gavrana u režiji Aleksandra Baka pobednik je 49. festivala dramskih amatera Sela Srbije u Malom Crniću. Nakon 6 takmičarskih večeri sinoć je bilo proglašenje. Novopazovčani su dobili prvu nagradu za predstavu u celini, također za najbolju scenografiju i kostim. Aleksandar Bako je dobio nagradu za najbolju režiju. Bojana Urošević je proglašena za glumicu festivala, dok su Dijana Vlajnić i Ivana Gašić-Grbović ponele glumačke pohvale. Iz opštine Stara Pazova na festivalu je učestvovalo i amatersko pozorište Pepo Krsto iz Surduka sa predstavom Čija smo mi deca u režiji Dušana Radojičića po autobiografskom tekstu Lazara Tanovića. U 14. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu će novobanovački omladinac u Belegišu kao domaćin dočekati ekipu Radničkog 1912 iz Sombora. Jedinstvo će u Vršcu igrati protiv ekipe OFK Vršac. U nedjelju Dunav u Starim Banovcima igra sa ekipom Feniksa 1995. U 12. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu u Novoj Pazovi u malom opštinskom derbiju Radnički će dočekati Jadran iz Golubinaca. Podunavac u nedelju u Belegišu igra sa Slogom iz Erdevika, Sremac u Vojki dočekuje Indeks iz Novog Sada. Sve utakmice se igraju u 14 časova. Sutra ujutru na severu i zapadu, a tokom prepodneva i ostalim krajevima na oblačenje sa kišom i manjim padom temperature.
Najniža temperatura do 11, a maksimalna dnevna od 16 do 22 stepena. Vremenskom prognozom završavamo današnje vesti. Ostanite i dalje uz programe Radio Televizije Stara Pazova.